Poštovani gledalci televizije Zenica, želimo vam dobro večer. Vi gledate centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Na samom početku, vijesti dana. Delegacija Udruženja nacionalnih manjina razgovarala sa gradonačelnikom Fuadom Kasumovićem o položaju Roma. Centar civilnih inicijativa tokom ulične kampanje predstavio prednosti i funkcionisanje softvera za transparentne liste čekanja. Danas se obilježava Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Donosimo priču o našem sugrađaninu Abdi Rahmanoviću. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović danas je ugostio predstavnike Udruženja nacionalnih manjina Zenica. Posjeta je bila prilika između ostalog da se razgovara o stambenoj i problematici zapošljavanja Roma u našem gradu. Kako je istakao gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović, grad Zenica će nastaviti kontinuitet rješavanja stambenog zbrinjavanja Roma prema planu izgradnje stambenih jedinica namijenjenih ovoj populaciji. Najavljeno je useljenje u novu zgradu. Ja ću sad najaviti za neki možda 15 dana zgradu u Radakovu ćemo otvoriti sa 82 stana, a počinjemo i novu zgradu praviti u Klopću isto tako od 82 stana, to je pomoć Svjetske banke i Evropske unije. Gradonačelnik je naglasio da je veoma bitno da se službi dostavi potrebna dokumentacija kako bi se svaki pojedinačni zahtjev mogao evidentirati, a gradska uprava reagovati prema potrebama. Predstavnici Udruženja nacionalnih manjina, osim podrške grada Zenica, očekuje i podršku viših instanci. Gradonačelnika smo prenijeli i naše razočarenje radom viših nivoa vlasti koje nemaju sluha za probleme Roma u BiH. Ne smije se samo kao gradonačelnik da nam pomaže nama Roma, svim nivoima vlastima moraju ravnopravno učestvovati i u inkluziju Roma u Bosni i Hercegovini. Za sada, nažalost, samo grad Zenica pomaže dok izostaje podrška kantona i federalne vlade. Jedan grad ili jedno društvo je toliko slobodno koliko su slobodne nacionalne manjine. Gradska uprava sa mnom na čelu čitavo vrijeme sve čini da se ovdje svi pokušamo osjećati isti. To je najveći problem i kažem vam, demokratija je ta koja je najveća tamo gdje su najugroženije kategorije dobro situirane ili dobro stoje u društvenom i kulturnom životu. Gradska uprava će također nastojati da se poveća broj zaposlenih Roma u zeničkim firmama, istakao je gradonačelnik Kasumović, kojem su danas predstavnici Udruženja nacionalnih manjina Zenica uručili zahvalnicu za nesebičnu podršku i pomoć romskoj zajednici pri suzbijanju i ublažavanju posljedica pandemije COVID-19. Za Zenica Info, Zijade Ramić. U okviru ulične akcije danas su u Zenici centri civilnih inicijativa predstavili prednosti i funkcionisanje inovativnog softvera za transparentne liste čekanja u kantonalnoj bolnici Zenica. Građani su putem štampanog materijala informisani o svim prednostima i načinu funkcionisanja informacijonog sistema koji je u Zeničkoj bolnici uveden prošle godine. Kao testna interna faza sistem u kantonalnoj bolnici Zenica je u funkciji od februara prošle godine, a onda od avgusta je otpočelo javno objavljivanje liste čekanja pacijenata za preglede i operacije, te gdje je najveća gužva. Više je prednosti koje donosi ovaj sistem. Ovim sistemom je značajno unaprijeđena komunikacija između pacijenata i kantonalne bolnice. Građani su dobili potpuni uvid u liste čekanja, dobijaju informacije SMS porukama o tome kada su im termini pregleda, šta treba pripremiti za sam pregled i ostale relevantne informacije. Aktivno se svakodnevno se šalje, znači obavještavaju se pacijenti oko zakazivanja pregleda i to jako detaljnom SMS porukom.
gdje se znači SMS porukom dobijaju oni jedinstveni kod gdje mogu pratiti na listi čekanja svoj datum i svoj termin koji je zakazan za pregled. I SMS porukom se dobija i detaljno uputstvo pacijenata šta još trebaju da donesu od dokumentacije i od nalaza. Iz Centara civilnih inicijativa tvrde da je sistem u kantonalnoj bolnici Zenica zaživio i prihvaćen je kod građana, te se nadaju da ga treba uvesti i u drugim zdravstvenim ustanovama. Kroz ovaj sistem se značajno sužava mogućnost za neke koruptivne radnje i zakazivanje pregleda preko reda. Također, sistem je značajan zbog toga što se smanjuju gužve i smanjuje se nepotreban broj dolazaka vezano za prijavljivanje pregleda. To je posebno značajno u kontekstu virusa korone. Današnja ulična akcija se realizuje u okviru projekta sprečavanja i borbe protiv korupcije u zdravstvu, kojeg provode Transparency International BiH i Centri civilnih inicijativa uz financijsku podršku Evropske unije. Za Zenica Info, Šerif Babić. Danas, 14. juna, obilježava se Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi, čiji je cilj podizanje svijesti o potrebi za sigurnom i bezbjednom krvlju, a istovremeno i odati priznanje svim dobrovoljnim davaocima krvi za njihovu solidarnost, humanost i spremnost da pomognu onima kojima je ova dragocjena životna tečnost najpotrebnija. Slogan Svjetske zdravstvene organizacije je "Daruj krv da život teče dalje", a ovaj dan je prilika da podsjetimo na značaj obezbjeđivanja krvi za sve kojima je ona potrebna, ali i na značaj dobrovoljnih davalaca krvi. Među njima je i Zeničanin koji je do sad 118 puta dobrovoljno darovao svoju krv, a počeo je to raditi iz humanih i zdravstvenih razloga. Počeo sam krv prvi put davati iz zdravstvenih razloga, pošto mi je krv išla na nos kad sam služio armiju u Splitu Mornaricu. Otišao sam gore na VMA da mi ispituju zašto mi krv ide. I rekao, vi ste zdravi gospodine, trebate početi davati krv. I tad sam počeo prvi put davati krv 1977. Dao sam u Splitu dva puta. Krv sam dao najviše puta u Zenici, ali i širom tadašnje Jugoslavije, u rodnom Bihaću, Vinkovcima, Zagrebu, Osijeku, kaže Abdo, naglašavajući da kada daruje krv, osjeća se bolje, a istovremeno je to i humani gest koji može spasiti nečiji život ili pomoći bolesnima. Vi kad date krv, vi ćete spasiti nečiji život, možda nećete. Ali vi kad čujete čovjeka nakon 5 godina, 10, 20, kad vas sretne na ulici, pa vi ste moje suprce dali krv, vi ste mojoj čerki, vi ste mojoj mami dali, pa kad vas zagrli, eto, ovo je mene što najdeže. Kao starija osoba unazad 2 godine ne mogu više darivati krv, ali mi puno znači da sam mogao nekome pomoći, iako sam razočaran odnosom države prema dobrovoljnim davaocima krvi, jer nemamo nikakve prednosti niti povlastice, ističe naš sagovornik napominjući da su sada njegova oba sina nastavila ovu porodičnu tradiciju dobrovoljnog davalaštva krvi. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Mjesna zajednica Gornja Zenica i Gradsko umjetničko društvo Filigran priredili su u nedjelju kulturnu umjetničku manifestaciju Gornjozenička grana Ašlama. Nastavak je to tradicije stanovništva ovog dijela Zenice iz 50. godina prošlog vijeka, kojom se široj javnosti ukazivalo, a i danas, na svo prirodno bogatstvo i raznolikosti koje one posjeduju. Ljudi su redovno dolazili iz grada ovdje, posjećivali. Dolazili, mogu si slobodno popijet se na šlamu, nabrat sebi koliko hoćeš. I dan danas to može, poslije manifestacije kod mene bujrom, koliko god hoće može doći nabrati. Ovo je prilika da ovo nastavimo, i ako Bog da, mi ćemo jesenas ovdje održati jedan lokalni sajam, sve svoje proizvode iz Gornje Zenice izložiti, višak proizvoda normalno i sve to. I opet ponavljam, u svaka doba može doći neko da probavi naše proizvode, da vidi gdje se to sadi, kako se sadi. U organizaciji manifestacije Gornjozenička grana Ašlama učestvuje Gradsko umjetničko društvo Filigran. Osim promocije, želja je pomoći u formiranju
kulturno-umjetničkog društva. Evo i ove godine Gradsko umjetničko društvo Filigrana organizuje manifestaciju s Filigranom kroz male sela i sokake. Na taj način želimo da posjetimo što više mjesnih zajednica, kako seoski, prigradski i gradski, da eto malo družimo se, da pravimo kulturno-umjetničke programe, odnosno da pomognemo u nekim mjesnim zajednicama koje žele da osnuju kulturno-umjetničko društvo. Konkretno i ovdje će poteći prijedlog u mjesnoj zajednici Gornja Zenica, imaju lijep društveni dom, da pokrenu aktivnosti da se osnuje kulturno-umjetničko društvo koje će biti eto nosilac ovakvih i sličnih aktivnosti. U mjesnoj zajednici Gornja Zenica planirali su tokom jeseni organizovati svojevrsni sajam poljoprivrednih proizvoda, a tom prilikom bit će predstavljeno sve ono što ovi vrijedni ljudi proizvedu na svojim imanjima tokom godine. Za Zenica Info, Reša Šabanović. U organizaciji Zeničkog plesno-modnog studija Shadows jučer je u Zeničkoj areni Husein Smailović održano 5 takmičenja u modernim i latinoameričkim plesovima. Bio ovo svojevrsni sportsko-plesni festival koji je okupio u Zenici veliki broj učesnika. Među najvažnijim takmičenjima bili su državno prvenstvo Bosne i Hercegovine najstarijih kategorija u modernim i latinoameričkim plesovima, koje je bilo izborno za svjetsko prvenstvo, zatim kup grada Zenice za sve formacije modernih i latinoplesova, ali i bodovni turnir u kojem su učestvovali takmičari ne samo iz naše zemlje, nego i zemalja regiona. Zadovoljan sam utoliko što je danas zaista nikad nije bilo više plesača. Zahvalan sam prije svega gradu Zenici, gradskoj upravi koja je pomogla ovaj klub. Zahvalan sam svim sponzorima koji su pomogli. Zahvalan sam javnom preduzeću koji je pomoglo organizaciju ovoga svega. Tu i tamo uvijek ima malo problema, kašnjenja kao i uvijek, ali jako veliki broj takmičara. Nadam se da roditelji neće da uzmu za zlo. Navikli su da malo se sačeka, tako da izvinjavam se ako je bilo neki sitni propusta, ali mislim da generalno smo dobili sve pohvale, pogotovo od ljudi koji dolaze izvan Bosne i Hercegovine, ovi naši iz cijelog regiona. Svoje zadovoljstvo i utiske o organizaciji i održanim takmičenjima iznose i pojedini učesnici. Zaista divno je biti ovdje, pogotovo nakon ove pandemije koja je zavladala. Ovo je jedan od najvećih turnira koji je u posljednjih godina i podržan u ovom dijelu Europe, tako da veliko je zadovoljstvo danas biti u Zenici i nadamo se o najboljim rezultatima i želim da poželim sreću svim takmičarima danas koji će da se takmiče. Zaista sam sretna što sam konačno došla na ovakav jedan turnir nakon dugog vremena vezano za koronu. Utisci su odlični, možda malo duže čekamo, ali nekad sve to jedan dio koji je upravo krasi ovaj sport. Natjecatelji su odlični, naravno imamo tu različite kategorije i rangirani smo po različitim kategorijama, ali sve u svemu, ne znam, zaista sam sretna ponovo vidjeti ovako ovo sve i mogu reći da mi je ovo zaista falilo. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Tokom dana izvršena je generalna proba punjenja vodom zeničkih otvorenih bazena u Crkvicama. Čim se vremenske prilike stabilizuju, sezona kupanja na zeničkim bazenima će početi. Nakon što su radnici javnih preduzeća Vodovod i kanalizacija i preduzeća za održavanje i upravljanje sportskim objektima otklonili uočene kvarove, danas je izvršeno testno punjenje vodom zeničkih otvorenih bazena, što je potvrda da će zeničanki i zeničani i ove godine uživati na bazenima u Crkvicama. Želeći da se lično uvjeri da će sve biti kako treba, gradonačelnik Fuad Kasumović je danas obišao bazene. Građani Zenice moraju znati, ovi su bazeni iz 1965. godine. Nažalost, bivša vlasta i sve do sad, samo je se uzimale pare od ovoga, ni ventili, ni filteri, nikad nije ništa promijenjeno. Evo vidite kako je stanje. I onda neko spinuje, neće, evo, moće se kupati. Mi smo prvo napravili prospekciju, znači definisali glavne probleme. Problemi su bili od vodozahvatne građevine koja je bila u poplavama 2014. godine devastirana. Napravili smo privremenu zahvatnu građevinu, osposobili dovodni cjevovod koji je sada u funkciji, uradili nužne zahvate na zatvaračima, odvodnim cjevovodima, tako da osposobili, također unaprijedili rad filterskog postrojenja i možemo reći i poručiti građanima Zenice da će biti kupanje ove godine i bit će zaista što se tiče snabdijevanja vodom i vode zaista sigurno i bez ikakvih problema. Ove sezone možemo očekivati
očekivati otvaranje bazena. Još neke nedostatke ovdje pokušavamo sanirati, što naravno evo, u narednom periodu će i to biti onaj otklonjeno. I pozivam svakako javnost i građane da iskoriste i ove godine priliku, da ne idu nigdje drugo nego da se osvježe na zeničkim bazenima. Neka značajnija ulaganja u ovaj objekat sad nisu ni isplativa, jer postoje planovi da se na ovom mjestu gradi moderan kompleks. Da li će to biti i kada? Ja ću to, ako Bog da, ćemo završiti, to će biti javno-privatno partnerstvo, jer očito je da ono što je državno nije ničije, ovo je državno, gazduje s njim javno preduzeće za upravljanje sportskim terenima, ne gazduje domaćinski, to je moj zaključak, može ko misliti šta god hoće. Ponavljam, bivša vlast za 30 godina samo su izvlačili pare odavde, evo vidite kakvo je stanje. Mi idemo, veoma brzo će biti prezentacija i novog tog projekta bazena i tražimo javno-privatno partnerstvo. Ponavljam, oko 20 miliona maraka taj novi projekat košta. Za novu sezonu sve je spremno, još se samo čeka na bolje vremenske uslove. Za Zenica Info, Nedžad Glibo. Član atletskog kluba Zenica Mesut Pezar osvojio drugo mjesto na 6. atletskom mitingu Novi grad Sarajevo, kojeg je organizovao atletski klub Novi grad. Takmičenje okupilo nekoliko olimpijaca koji će predstavljati Bosnu i Hercegovinu na olimpijadi u Tokiju, a Pezar je kuglu bacio na dužinu od 20,72 metra, što je bilo dovoljno da osvoji drugo mjesto. Prvo mjesto u bacanju kugli osvojio je Asmir Kolašinac sa hicem 20,92 metra. Stonoteniseri Zeničke mladosti su viceprvaci Bosne i Hercegovine. U finalnom meču poraženi su u Mostaru od istoimene ekipe sa 4-3. Nakon 4 sata neizvjesne igre, pobjednik odlučen tek u 7. duelu Matković-Dizdarević. Zaista jedan jako neizvjestan meč, do posljednjeg pojena što bi se reklo. Ostaje žal što nismo uspjeli osvojiti prvu titulu u historiji postojanja našeg kluba. Imali smo veliku želju i zaista smo se borili. Ali evo, kao što kažete, mi smo ponosni na naše rezultate. Ono što ja uvijek ističem, to jeste da u našoj ekipi igraju sve Zeničani, sve igrači koji su krenuli igrati stoni tenis u Zenici i koji dan danas igraju u Zenici. Funkcionisanje naše klube uvijek bila da radimo kvalitetno s mladim igračima koji će poslije u starijim kategorijama da brane jeli boje naše kluba i da ostvaruju što bolje rezultate. Do kraja sezone narednog vikenda u Ilijašu će se održati pojedinačno državno seniorsko prvenstvo na kojem će nastupiti i zenički stonoteniseri. Među glavnim favoritima za osvajanje titule prvaka je Jedin Konjić, član Mladosti. Udruženje građana Robijaši 1988 održalo je danas preskonferenciju u povodu obilježavanja proslave 76. rođendana nogometnog kluba Čelik i organizacije mirnog i dostojanstvenog protesta koji će biti održan u subotu 19. juna. O predstojećim aktivnostima govorili su Emir Čerim, VD direktor nogometnog kluba Čelik i Kenan Zimeri, predstavnik Robijaša 1988. Proslava vrijednog jubileja 76 godina postojanja kluba bit će obilježena 16. juna na platovu ispred robne kuće Bosna u 18 sati. Program je prilagođen za sve uzraste. Uz druženje, slikanje, smijeh i zabavu, najmlađi Čelikovci će imati priliku igrati se na zelenom terenu sa igračima Čelika. Od 20 sati nastupit će DJ Refko. Za 21 sat 30 minuta planiran je vatromet. Na proslavi će svi simpatizeri, navijači, imati priliku da postave poruku podrške na Čeličnom zidu kao i mogućnost učlanjenja u klub i kupovini artikala iz fan shopa. Proslavu godišnjice kluba otvorit će sutra 15. juna pioniri prvaci kvalitetne lige Zeničko-Dobojskog kantona i juniori prvaci Omladinske lige Federacije Bosne i Hercegovine koji će u 20 sati sa stadiona Bilno polje krenuti na šetnju gradom. VD direktor nogometnog kluba Čelike Emir Čerim je pozvao sve navijače kluba da se pridruže proslavi rođendana. Kenan Zimeri, predstavnik Robijaša nogometnog kluba Čelike, kazao da je neupitno koliko Robijaši vole svoj klub. Protesti su rezultat nepoštivanja sporazuma potpisanog od strane grada. Protestna šetnja je planirana od robne kuće Bosna do stadiona Bilno polje. Nećemo dopustiti da bilo ko pokvari mirne proteste, istakao je Zimeri. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Gledali ste centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Hvala na pažnji, ugodan ostatak večeri i ostanite dalje uz naš program.